Narednim minutama objavljujemo istragu sedmice Belmine Ćorbić. Građani kantona Sarajevo će od decembra račune za centralno grijanje plaćati više. Oni koji koriste plin već nekoliko mjeseci su u neizvjesnosti za svaki novi račun. Da je realiziran projekat vrelovod iz Kaknja ka Sarajevu, danas bi postojali alternativni i višestruko jeftiniji načini grijanja. Sarajevo bi bilo manje ovisno o skupom ruskom plinu. Ovo sedmično istrazi pogledajte kome smeta i zašto propada višemilijonski projekat. Početkom ovog vijeka počelo se govoriti o gradnji vrelovoda od termoelektrane Kakanj prema Jošanici, odakle bi se gradio toplovod po Sarajevu. Studijom izvodljivosti, koja je koštala nešto više od pola miliona maraka, potvrđeno je da se projektom postižu značajni socioekonomski, ekološki i finansijski benefiti. Međutim, idejni projekat 2019. dobija zeleno svjetlo za izgradnju, ali odmah i crveno za daljnju realizaciju. Elektroprivreda u svojim poslovnim planovima je ovaj projekat snabdjevanja toplotnom energijom iz termoelektrane Kakanj područja do i Sarajeva jednostavno prihvatila kao projekat koji ima višestruke benefite i po tom pitanju radila i studiju, a zatim i idejni projekat. Nažalost, do dana današnjeg mi nismo dobili odgovor vlade kantona Sarajeva kada je u pitanju potpisivanja tog sporazuma i nismo sigurni da li je vlada kantona Sarajevo opredjeljena za taj projekat i za njegovu realizaciju. Iz resornog ministarstva kantona Sarajevo poručuju da nisu dobili nikakvu ponudu s obzirom na činjenicu da je to i dalje, kako tvrde, samo ideja, ne mogu dati nikakvu saglasnost. Ali kako ćemo mi dati saglasnost na nešto što nema na papiru? Ima li projekat glavni? Nema. Je li počela nabavka? Nije. Dalje, ovo nije vezano samo za kanton Sarajevo. Koliko ja znam, Kakanj se nalazi u Zeničko-Dobojskom kantonu. Možda negdje da presjeca i Srednjobosanski, ja sad ne znam već kuda bi išla ta ruta. Ali u najmanju ruku to su dva kantona koja se prepliču gdje je federacija zadužena. Da se prije 6 godina, kada je ponovo oživljena ideja i priča o vrelovodu Kakanj-Sarajevo krenulo u ozbiljnu izgradnju, danas bi prema tadašnjim procjenama građani Sarajeva troškove grijanja plaćali do 20% niže cijene. Međutim, ne samo Sarajevo, korist bi imali i građani Visokog Breze, Ilijaša i drugih okolnih mjesta gdje bi prolazio vrelovod Kakanj. Na vladi je da procijeni šta je njihov interes. Dakle, oni ukoliko žele da razgovaraju, vrata elektroprivrede su otvorena. Da smo mi prodajnu cijenu toplinske energije iz ovoga projekta kroz idejni projekat definirali na iznos od 65 konvertibilnih maraka po megavat satu, i to je višestruko niža cijena, ne nekoliko postotaka ili desetak ili 20, nego višestruko niža cijena nego što je to danas prodajna cijena toplana Sarajevo koje koriste gaz kao energent. To je barem 50% manje potreba za tim ruskim gasom. Nažalost, evo, za 20 godina nismo izgradili ni jedan drugi gasovod, tako da imamo samo taj ruski gas, ali u svakom slučaju situacija je bila znatno fleksibilnija sa tih barem 50% toplotne energije koja bi dolazila iz termoelektrane Kakanj prema Sarajevu nego ova situacija koju imamo sa gasom. 2020. trebala je ovaj projekat pokrenuti sa mrtve tačke i eliminisati 90% individualnih ložišta u glavnom gradu, ali i okolnim općinama. Trebalo, ali nije. Većina analiza rađena je još prije 30 godina. Ta dokumentacija je osvježena prije 5 ili 6 godina. I dalje od toga se nije krenulo. U međuvremenu Bosna i Hercegovina okrenula se europskoj politici zelene tranzicije. Mi kao država smo se opredijelili do 2050. godine da zatvorimo termoelektrane na ugalj. Ako sad krenemo ozbiljno u izgradnju takvog jednog infrastrukturnog projekta, nećemo to uraditi, završiti, dakle pustiti u pogon za 3-4 godine, jel, prije toga ništa. Tako da onda imamo relativno kratko vrijeme za korištenje takvog jednog infrastrukturnog projekta. Dakle, pitanje je koliko se on u tom smislu isplati. Takvi projekti i danas prolaze, bez obzira što je emisija CO2 značajna kad su u pitanju termoelektrane, kad god imamo kogeneraciju, ti projekti i
da kažem, od strane zelenih su podržani, jer nije isključivo kilovat sat sa zagađenjem zraka, nego i topla vrela voda, tako da takvi projekti kogeneracije prolaze. No tu je i činjenica da i energetska zajednica mijenja pravila. Iako u jeku energetske krize i kada većina europskih zemalja pokreće svoje termoelektrane protiv Bosne i Hercegovine, zbog istih pokreću tužbe i očekuju da ih ugasi. Nije samo energetska zajednica protiv. I vrijeme i savremene tehnologije nisu na strani nekadašnjeg generacijskog projekta teškog 235 miliona maraka. Možda se nešto u međuvremenu promijeni, ali ja kažem šta je trenutna politika, političko opredjeljenje Bosne i Hercegovine kao države koja želi da uđe u Evropsku uniju, a Evropska unija želi da postane karbonski, odnosno klimatski neutralan kontinent, dakle i mi koji nismo u Evropskoj uniji da postanemo klimatski neutralni. Naravno da radi. Dakle, mi smo ovaj projekat trebali, tako je zamišljeno kroz studiju i kroz idejni projekat, dakle on je trebao biti u funkciji već u grijanoj sezoni 2020-2021. godina. Dakle, mi nismo ni blizu realizacije u tim nekim zacrtanim rokovima, ali naravno nikad nije kasno. A jedan od vlastitih resursa mogle bi biti toplotne pumpe koje bi funkcionisale i na pitku, ali i prečišćenu vodu. Za razliku od vrelovoda za koji je sada već i teško naći finansijera, toplotne pumpe mogle bi dobiti zeleno svjetlo od Europske unije. Pilot projekat već se radi u Vogošći. Nude nam se novci, vrlo povoljni novci, da ugradimo toplotne pumpe u Sarajevu i da na taj način grijemo u početku, a onda uz malu izmjenu unutrašnjih instalacija i da hladimo naše zgrade na vrlo efikasan način. No i uz toplotne pumpe u Elektroprivredi kažu ne odustaju ni od generacijskog projekta. Mi ćemo svakako pokrenuti još jedan ciklus razgovora za zamoliti vladu kantona Sarajevo da u jednom zajedničkom razgovoru dođemo do opredjeljenja u kome ćemo krenuti realizaciju ovoga projekta. Mi nemamo potrebu da dajemo tu saglasnost jer mi prihvatamo kompletnu energiju, zelenu energiju koja se osigura na takav način. Ali ne možemo davati na ideje saglasnost jer na osnovu ideje se ne može graditi. Graditi se može samo na osnovu glavnog projekta. Dakle, ovo su samo čiste ublehe. I jedni i drugi saglasni su da je vrelovod trebao biti izgrađen prije minimum 20 godina. Postojale su i opcije da se tada uz gradnju koridora 5C ostavi takozvana niša kroz koji bi prolazila optika. Signalni kablovi, gasovodno tadašnja vlast izgleda nije imala sluha. Sada je tu potrebno procijeniti da li postoje resursi. Tačnije, termoelektrana Čatić da li koliko još godina može eksploatisati ugalj sa kapacitetima rudnika u Kaknju, Zenici, Brezi. I ono najvažnije, da li taj ugalj kao fosilno gorivo može se koristiti s obzirom na primjedbe energetske zajednice koja traži da se prestane sa korištenjem uglja.